Otvoreni kup Srbije u ronjenju na dah u subotu 11. novembra u Lazarevcu, a gost Art televizije Ivan Andrić, rekorder Srbije kada je u pitanju ova sportska disciplina. Dobar dan. Dobar dan. Ja vama prepuštam reč da gledaoce uvedete u priču o otvorenom prvenstvu Srbije ili tačnije kupu u ronjenju na dah, manifestacije svetskog ranga. Da, evo ovako, u Lazarevcu se održava otvoreni kup Srbije u ronjenju na dah, kao što ste vi rekli. Sad radi se znači o ekstremnom sportu, u stvari u sportu koji spada u grupu ekstremnih sportova, a zapravo je po nekima najekstremniji sport u toj grupi. Ronjenje na dah je relativno mlad sport. Kod nas ovo je tek treće takmičenje, onako da kažem veliko takmičenje u ovom sportu. Mogu da kažem da znači, održat će se 10. novembra u subotu. Naši gosti će biti takmičari iz regiona, znači iz Crne Gore, iz Hrvatske, iz Slovenije, iz Mađarske, iz Italije i naravno takmičari iz Srbije. Ko stoji iz ovog takmičenja kao organizator? Kao organizator, znači, imamo dva organizatora, Apnea Team Beograd i Asocijacija ronilačkih instruktora, a supervizor takmičenja je AIDA Srbije. Kada govorimo o kredibilitetu ovog takmičenja, on jeste svetskog ranga. Šta to znači? Možda gledaoci koji nisu upoznati sa ovom sportskom disciplinom ne znaju šta znači svetskog ranga. Da, pa evo, da bi ovako malo uprostili, da bi gledaoci znači, mogli da naprave tu neku sliku, da imaju jasno šta to znači. Poredit ćemo da recimo u tenisu, kao što je jedno veliko takmičenje poput Roland Garrosa, možemo da zamislimo da bi ovo bila situacija kao da se Roland Garros održava u Beogradu. Znači, u tom sportu, na svetskom nivou, ovo takmičenje je najvišeg ranga i bodovi sa ovog takmičenja, znači u Lazarevcu, dospeće na svetsku profesionalnu listu ronilaca na dah. To je za Beograd zaista neka vrsta i priznanja, rekla bih, ali otkud Lazarevac kao domaćin? Pa da, evo ovako, u Beogradu je bilo održano u februaru državno prvenstvo Srbije, koje je također bilo svetskog ranga, čiji organizator je bila AIDA Srbija. Ovog puta smo se odlučili u stvari da Apnea Team Beograd na čelu sa mnom bude domaćin jednog ovakvog takmičenja, a Lazarevac je ispunjavao gotovo sve uslove koji su nam bili potrebni za organizaciju jednog ovakvog događaja. Ronjenje na dah može se zaključiti iz samog naziva sporta šta podrazumeva, ali verujem da biste vi mnogo bolje to umeli da nam objasnite. Pa da, mi pričamo sve vreme o takmičenju, ali nismo objasnili tu neku ključnu stvar šta je ronjenje na dah. Ronjenje na dah je pre svega disciplina, naravno spada u grupu ekstremnih sportova, koja se u stvari radi na način što se bukvalno izvodi sve na jedan udah. Znači, takmičar se pripremi, uzme jedan udah i recimo roni u dubinu koliko može metara ili recimo u bazenu zadrži koliko može minuta dah, znači koliko može minuta dah, ili recimo u bazenu, to su te dve discipline koje će se održati u Lazarevcu, zadržavanje daha, i druga disciplina je sa perajama ili bez peraja, preroni se koliko puta može bazen i također se meri metraža. A da bi malo približili gledalcima, trebamo reći znači, da je neki naš nacionalni rekord recimo u držanju daha 5 minuta i 40 sekundi, koji drži jedan momak iz Apnea Team Beograda, Branko Petrović. S tim da smo mi prilično sigurni da će veliki broj rekorda biti postavljen novih u Lazarevcu, između ostalog i baš u ovoj disciplini zadržavanja daha, dok je recimo svetski rekord 9 minuta. I verujte da veliki broj takmičara, prilično iskusnih i sa izvanrednim rezultatima, neki put nije baš toliko siguran kada stati, kada se okrenuti i vratiti gore, i dešavaju se hipoksije, odnosno takozvani blackout i padanje u nesvest usled hipoksije mozga, odnosno nedostatka kiseonika. Mozak ostane bez kiseonika, tada se javljaju prvo je gubitak motornih sposobnosti, zatim samba, telo počne da igra, nije baš 100% mozak bez kiseonika, a onda nastupa, ukoliko ne izađete, i padanje u nesvest kao krajnji cilj. Međutim, vežbom, treningom, razvijanjem nekih novih tehnika,
i naravno dobrim poznanjem svoga tela vi možete zaista se maksimalno približiti toj nekoj granici, znači sigurnosti u ovoj disciplini, uopšte u ovom sportu, u kojoj je ona zaista izuzetno bitna, jer ronjenje na dah, koliko god je lep sport i kada se zaista uđe u dubinu tog sporta i kada ljudi zapravo vide kako to izgleda zaroniti na 50 metara dubine u moru, bez ičega, apsolutno, samo na jedan dah, gde recimo ljudi znaju da kada odu na letovanje zarone po 2, 3, 5 ili 10 metara pa ih bole uši, imaju problema. Zamislite kako je to recimo izroniti na 100 metara u dubinu ili zadržati dah 5-6 minuta ako znamo da neki normalan čovjek može, prosečan čovjek, znači može da zadrži negde oko minut i 15 sekundi. Kako onda deluju ovi ljudi koji se takmičuju u ovome i zadržavaju taj isti udah 5, 6, 7, 8. Kako? Pa radi se o tome da, prvo da kažemo, znači da ti ljudi nisu rođeni samo za to, kao što neki misle da moraju biti ili da moraju imati najveća pluća na svetu, tako dalje. Radi se samo o tome da je to bukvalno vežba i koliko se naravno posvetite tome. Kao i u suštini, kao i većina svih sportova gotovo danas, zahteva tu neku profesionalnost i apsolutnu posvećenost i možemo reći da apnea, odnosno ronjenje na dah, ne zaostaje u odnosu na druge sportove uopšte u ovom pogledu. Zaista potražuje izuzetnu profesionalnost i stalno da ste u treningu, stalno pripremljeni, ishranu, način života. Je li ima donja granica kada počinjemo da se bavimo ovim sportom i kada završavamo? Pa, interesantno je također reći da u ovom sportu takmičari ispod neke 30. godine se smatraju izuzetno mladim takmičarima. Tako da Srbija u tom pogledu je u velikoj prednosti u odnosu na veliku većinu drugih zemalja, zato što su svi njeni gotovo takmičari izuzetno mladi i spadaju u ovu grupu ljudi ispod 30 godina. Imamo samo jednu takmičarku zapravo koja ima više od 30 godina. Svi drugi imaju ispod 30 godina. Tako da mogu da kažem da je recimo svetska prvakinja jedna Ruskinja koja ima negde oko 43 godine, koja je relativno skoro počela da se bavi time, ali je opet jako dugo ona u tim ekstremnim sportovima, profesori na fakultetu u Rusiji za ekstremne sportove. Koliko Srbija ima aktivnih sportista kada govorimo o ronjenju na dah? Pa, situacija u Srbiji se naglo poboljšala u zadnjih godinu dana. Treba imati u vidu da je ovaj sport zapravo zaista zaživeo u Srbiji počeo u 2001. godine, od nekih prvih takmičenja koje su se održavala, tadašnjoj u stvari Jugoslaviji, Saveznoj Republici Jugoslaviji. Vremenom, naravno, taj broj takmičara je rastao i od nekog broja, od nekih 10-ak takmičara, danas dolazimo do nekih 30-ak aktivnih takmičara, gde recimo jedna grupa takmičara redovno odlazi na takmičenja i po Evropi i na svetska prvenstva i oni čine neku reprezentaciju Srbije koja odlazi na svetska prvenstva. Tako da trenutni neki broj bi bio oko između 30 i 40 aktivnih takmičara. Vraćamo se na subotu, 10. novembar. U Lazarevcu otvoreni kup Srbije u ronjenju na dah. Kakva će biti konkurencija, kakva su očekivanja od ovog takmičenja što se naših takmičara tiče? Pa što se naših takmičara tiče, mi smo iskreno i želeli najviše da posjetimo i da organizujemo ovo takmičenje zarad njih. Znači zarad Srbije, zarad razvoja ovog sporta u Srbiji i popularizacije ovog sporta u Srbiji. Niti jedna druga zemlja oko nas zaista nema toliki broj takmičenja koliko je imala Srbija u 2007. godini. I to je zaista veliki plus za sve nas koji se bavimo ovim sportom u ovoj zemlji. I mogu da kažem da smo tu nailazili na podršku medija, što nam je stvarno puno značilo za popularizaciju ovog sporta. Vjerojatno ne bi ni došli do ovog stupnja danas da nije bilo toga svega. Srbija u ovom trenutku možemo reći da može da očekuje dobar plasman, zato što ipak ne dolazi baš najveće svetske sile, poput Rusije ili, ne znam, Danske, koje su zaista imaju nekoliko takmičara koji su u top 5 na svetu.
Tako da očekujemo da srpski takmičari prođu jako dobro, da postave nove rekorde Srbije na ovom takmičenju u Lazarevcu. Međutim, također očekujemo da neki takmičari sa strane koji dođu također obore svoje državne rekorde na ovom takmičenju u Lazarevcu, gde je prisutan i individualni, ali i timski plasman. I još jedna velika prednost Srbije u odnosu na druge takmičare i na druge zemlje je ta što Srbija i dalje razvija u apneji timove i samim tim ima te timske plasmane, pa tako se dešava da kad izađe na neka strana takmičenja, ona ima neki timski plasman, dok se veći broj zemalja oko nas uglavnom ne ide na to, ne aludira znači na to timsko bavljenje tim sportom, već ga posmatra kao individualan, što u neku ruku nekolicina zaista nas misli da to i nije toliko pozitivno za njih, tako da smo ponosni na taj deo. Svi oni koji žele da istraže ovaj sport, prvo mogu da posete internet prezentaciju Apnea Team Beograd, je li tako? Da, mogu da posete prezentaciju Apnea Team Beograd koja je relativno nova, postavljena je tek pre nekih mjesec dana i odmah mogu da kažem da su svi dobrodošli, a mi ovim putem možemo samo da pozovemo i sve ljude zaista koji se interesuju za ovaj sport, koji bi bar hteli da ga malo istraže, ne samo kao takmičari, već i kao neko ko bi voleo da vidi kako to izgleda, da proba. A odmah možemo reći da mi najviše, znači recimo uzimamo kao takmičare bivše plivače, bivše plivačice, odnosno devojke koje su trenirale ritmičko plivanje, kao i plivače perajama, takmičare u plivanju perajama. Tako da su oni potencijalno najbolja grupa za bavljenje ovim sportom. A prva prilika da se i uživo sretnu s ovim sportom, jer bilo koja priča ne može da dočara ono što se na licu mesta može vidjeti, jeste Lazarevac, subota, 10. novembar. Hoćemo da kažem još neke podatke za naše gledalce, od kada do kada. Ne verujem, lako je naći bazen u Lazarevcu. Da, nije, Lazarevac je mali, tako da bilo koga da pitate za zatvoreni bazen, uveren sam da će svi znati gdje se nalazi. Takmičenje počinje u 9 sati ujutru, traje do nekih 8 sati uveče, sastoji se od 3 discipline, postoje naravno takmičarski periodi koji su u 3 etape po 2 sata i naravno pauze između kada se obrađuju rezultati, pripremaju takmičari, zagrevaju i tako dalje. Svi apsolutno su dobrodošli. Također postoji oficijalna prezentacija, web prezentacija takmičenja na adresi, ljudi to mogu pronaći na internetu na adresi Kolubara Apnea Kup. Tako da tu mogu vidjeti, postoji organizovan prevoz, tako da svi apsolutno koji dođu bit će naši gosti kasnije i na večeri posle takmičenja, kao i čitav dan, zaista uveličat će cijelo takmičenje, što je i cilj sve. Kako se poželi sreće takmičarima? Ili postoji neki pozdrav? U ronjenju na dah, da smo recimo na moru, poželili bi jedni drugima mirno more, ali u bazenu mislim da srećno može da se... Da prođe. Može da prođe, da. Hvala lepo na razgovoru i srećno. Hvala vam.